Nažalost, poraz ekipe Bratunca večera su izjednačeno u utakmici. Šta mislite da je vaša ekipa loše uradila večeras? Vaš komentar utakmice. Moj komentar utakmice je sljedeći. Prvo, mi smo znali da ekipa Kaknja odigra jako čvrsto i sa energijom na domaćem terenu i pokušali smo u tom segmentu da odgovorimo. I mislim da smo uspjeli. Međutim, po ko zna koji put imali smo niz nesrećnih okolnosti. Povreda Pantića je jako uticala od tog momenta je ekipa jednostavno nije se snašla za, u igri pod košem Palavre i Josipovića. Dalje, isto mislim da smo dobili adekvatna pojačanja, ali da ta pojačanja jednostavno nismo imali dovoljno vremena da se uklopi u sistem igre, jer jako je teško tri igrača uklopiti za tri dana da odre u nekom sistemu. Tako da mi idemo dalje, okrećemo se sljedećim obavezama, nadamo se da povreda Pantića nije ozbiljnije prirode i ništa, mi idemo, naš prioritet je opstanak i idemo ka tom cilju, nadam se da ćemo uspjeti da ostvarimo taj cilj. Hvala i puno sreće u nastavku sezone.